Snimci maloljetnika u Bosni i Hercegovini koji simuliraju vojnu obuku slikajući se pod zastavom Islamske države šokirale su region, a posebno informacija da je u upravnom odboru Asker Akademije i Naser Orić. Dok stručnjaci u Srpskoj upozoravaju da iza svega stoje vehabije i bivši pripadnici El Mudžahida koji ih obučavaju, prvi čovjek BH bezbjednosti Dragan Mektić o cijelom slučaju i dalje je neinformisan. Opština Usora, u čijoj blizini se nalazi kamp, traži hitnu istragu. Sadržaj iz Bosne i Hercegovine na društvenim mrežama ponovo šokiraju. Nakon Airsoft klubova region sada bruji o askerima. Riječ asker označava vojnika u staroj turskoj vojsci. U ovom slučaju ona okuplja djecu koja na snimku uz predavače simuliraju vojnu obuku, savladavaju fizičke prepreke i borilačke vještine, tvrde bezbjednjaci u Srpskoj. Osim sadržaja videa, da razloga za zabrinutost i reagovanje nadležnih ima, vidi se, tvrde, i po imenima koja stoje iza takvih organizacija. To su Nermin Čuprija, Bilal Dervišić, obojica poznati široj bosansko-hercegovačkoj javnosti. Dervišić je bio u El Mudžahidu, bio je privođen u sklopu jedne policijske akcije. I ono što posebno zabrinjava jeste otkud Naser Orić u upravnom odboru Askera, otkud on da bude tu prisutan. Da je Orić jedan od dva predsjednika upravnog odbora Udruženja kluba borilačkih vještina Asker Akademije vidljivo je i u online registru Udruženja građana kantona Sarajevo. Komentar iz Akademije nismo uspjeli dobiti jer je, kako nam je u odgovoru na poziv rečeno, broj telefona u registru pogrešan. Ipak do Nermina Ćuprije, kojeg i Čeranić navodi kao jednog od vođa Askera, uspjeli smo doći. U telefonskom razgovoru kaže, riječ je o sportskom klubu sa, kako tvrdi, 50 odraslih članova i oko 100 djece uzrasta od 5 do 15 godina. Pa ja sam bio kamerman tu, samo treniram u tom klubu i to. Na koji način posmatrate ove navode od juče, kako biste ih komentarisali? Možda upotreba djece bez veze, bio izlet, obični izlet sa djecom u adrenalin parku. Koliko je sve igra, koliko realna opasnost po bezbjednost na nadležnim službama je da utvrde, ističu bezbjednjaci. Da nije sve naivno, osim imena koja stoje iza takvih klubova i videosnimaka, vidi se i po fotografijama. Zabrinjavajuća je i ona sa Maglića, na kojoj maloljetnik uz odraslu osobu stoji pored zastave Republike Srpske, držeći zastavu Islamske države. Nadležne službe, ali i Ministarstvo bezbjednosti morali bi reagovati, poruke su i srpske. Službe, prije svega obavještajna služba koja prikuplja takve, ne samo takve, već uopšte obavještajne podatke i druge agencije, a ima ih bezbroj, bi morali hitno da to u roku od 24-48 časova provjere. Kada je u pitanju nešto što se tiče Republike Srpske, onda se to od neke potpuno marginalne stvari i nebitne pravi paraformacija, a do od situacije gdje mi zaista moramo da se zabrnemo onim što vidimo da se dešava u vehabijskim enklavama, on je uvijek zatečen, iznenađen, traži vrijeme, dakle, vrlo neozbiljno. Ministar bezbjednosti ni danas u ovom slučaju nema informacije. Kaže, za sad ovakve organizacije nisu predstavljale opasnost po bezbjednost, ali šta se krije u pozadini ostaje da se ispita. Ne mogu danas imati neke podatke, ja sam već nekima govorio, da bih tako brzo rješavao probleme. Od juče do danas ovdje, onda mi riješili sve američke moguće probleme. Kada ovdje je malo dubina čitave te stvari, treba da se vidi šta je motiv, šta je pozadina i ko stoji iza toga. Prije ove aktuelna je bila priča o Airsoft klubovima čiji članovi pod punom ratnom opremom simuliraju vojne sukobe. I tada su bezbjednjaci u Srpskoj upozoravali na opasnost. I tada su mediji pitali, ali i tada je konkretna informacija ili reagovanje nadležnih izostalo.